Grupa sedam najrazvijenijih industrijskih zemalja G7 upozorila je Rusiju na masovne posljedice ako ruski predsjednik Vladimir Putin napadne Ukrajinu, navodi se u nacrtu saopštenja u koji je Reuters imao uvid. Ministri spoljnih poslova Grupe 7 okupili su se juče u Liverpoolu u Engleskoj na sastanku kojim je dominiralo pitanje gomilanja ruskih trupa u blizini ukrajinske granice i pozvali Moskvu na deeskalaciju. Rusija ne treba da sumnja da bi dalja vojna agresija na Ukrajinu imala ogromne posljedice i teške troškove, navodi se u nacrtu saopštenja koji su potvrdili izvori G7. Ukrajina se nalazi u centru krize u odnosima istoka i zapada jer optužuje Rusiju za gomilanje desetina hiljada vojnika u pripremi za moguću vojnu ofanzivu velikih razmera. Sa druge strane, Rusija poriče da je planirala bilo kakav napad i optužuje Ukrajinu i Sjedinjene Američke Države za destabilizirajuće ponašanje i kaže da su joj potrebne bezbednosne garancije za sopstvenu zaštitu, navodi britanska agencija.